Tradicionalno veče ribe i vina u organizaciji nevladine organizacije Fešta održano je na platovu ispred kulturno-sportskog centra Baošić. Ranije smo pravili po 4 fešte u sezoni. Ove godine zbog sve ove situacije nismo ni znali hoćemo li uspjeti da organizujemo nešto, ali evo za 2 dana smo sve organizovali ovo. Uz pomoć opštine Herceg Novi uspjeli smo da obezbijedimo i ribu, vino, rakiju za naše mnogobrojne turiste. U ponudi je bilo oko 100 kg ribe, 50 litara vina i 10 litara rakije, a organizatori su više nego zadovoljni. Uglavnom su ovdje gosti koji svake godine dolaze i oni su već probali ovo. I oni znaju šta jedu, od koga jedu, tako da su komentari odlični. Baošić je fuliran. Ja evo, koliko čujemo, narod samo traži, ali mjesta nema nikog. Mislim, sve je puno, popunjeno je sve ko što je bilo i ranijih godina kad je bila dobra sezona. Veče je mediteranskim zvucima obojila vokalna grupa Lira, a podršku je pružila mjesna zajednica Baošić, sa kojom iz nevladine organizacije Fešta ističu odličnu saradnju.